U sklopu Evropske nedelje testiranja na HIV pod nacionalnim sloganom Hoću da znam, Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut organizuje i koordinira akciju dobrovoljnog, poverljivog i besplatnog savjetovanja i testiranja na HIV sa ciljem podizanja svesti o dobrobiti testiranja uz ohrabrivanje osoba koje su bile u riziku da se testiraju. Akcija se sprovodi u većim gradovima Srbije, a osobe iz posebno ranjivih populacija koje su imale neki rizik za sticanje HIV infekcije moći će da se testiraju i u Staroj Pazovi 1. decembra. Povodom 1. decembra Svetskog dana borbe protiv SIDA, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi organizovat će besplatno testiranje osoba na HIV. Testiranje znači, obavljamo u prostorijama preventivnog centra u utorak u vremenu od 10 do 12 časova. I ove sve osobe znači, koje smatraju da su bile pod rizikom ili su možda još uvek pod rizikom mogu da dođu. Pazovački dom zdravlja dobio je 12 besplatnih testova i testiranje će biti strogo poverljivo. Imamo takozvane brze testove, odnosno rapid testove kojima ćemo odraditi to testiranje i ukoliko neki uzorak bude pozitivan, tražit ćemo još jednu potvrdu, znači najverovatnije u Sremskoj Mitrovici. HIV je i dalje veliki problem za javno zdravlje. Neprihvatljiva je činjenica da u Evropi od 2,5 miliona ljudi koji žive sa HIV-om, 30 do čak 50% nisu svesni da su inficirani HIV-om, a da čak polovina onih koji su inficirani HIV-om svoju dijagnozu otkrije kada im je imunološki sistem već značajno narušen. Dobrovoljno poverljivo i besplatno testiranje na HIV biće ove godine prvi put na Međunarodni dan borbe protiv AIDS i u Pazovačkom domu zdravlja.